Korizmenu trodnevnu duhovnu obnovu u Pakoštanima predvodio je pater Ivan Ike Mandurić. Koliko sam učenik Kristov, a koliko učenik zloga, upitajmo se i odlučimo odbaciti, prognati sve što je zli unio u naš život, potaknuje pater Ike. Čovjek želi izaći iz pustinje, a Krist čini suprotno, odlazi u pustinju kako bi pobjedio zamke zloga. Zato mi u korizmi zapravo idemo Kristu u susret u pustinju, da bi se vratili na bojišta na kojima smo kapitulirali, na bojišta naše strasti, da bi je svladali, da bi se vratili na bojišta naše taštine i oholosti, da bi je svladali. I ta naša korizma izvana izgleda oporo, suho, iako je tako izvana neprivlačno, unutra ću naći nešto to je tako sočno mojoj duši i što će mi učiniti živim, što će mi vratiti život. Pravi kršćani vole korizmu i askezu jer se vraćaju sebi i ponovno počinju funkcionirati kao ljudi. Korizma nas čini slobodnima da očima vidimo, duhovnim očima, ono što inače ne vidimo. Kad se maknemo od tih navezanosti, od tih mojih ropstava i zarobljenosti u ovom svijetu, ja tek postajem slobodan čovjek. Zapravo, put do slobode duhovne vodi kroz pustinju. Zato Isus odlazi u pustinju i zato nas crkva vodi i poziva da svim srcem krenemo u tu pustinju. To je svrha korizme, da prepoznam koliko je neprijatelj duboko šapće mojemu srcu i koliko ga ja slušam. Da s tim raskinem. Čovjeka oduševi prividna korist, taštine, oholost i želje za moći. Ako nas netko na to upozori... Mi to doživimo kao napad na moj ego, napad na moju čast, napad na moj ugled. I onda i sam sam sklon možda tog nekog prokazati, progoniti. Kako ga maknuti, kako ga možda eliminirati. Neprijatelj čovjeka ubaci u naše srce ono što je protivno Božjem planu i propast za našu dušu. To je tajna djelovanja zloga. Mislimo da su to moje misli, a nisu moje misli, nego mi neko toliko mi se približio mojemu srcu, mojemu umu, da mi vrlo uspješno šapuće redovito navodeći me na zlo i držeći me kroz moje navike, kroz moje grijehe, kroz moje okorjele grijehe, da ja skoro ne znam razlikovati ili to moja misao ili misao zloga. Naša je zadaća raskrinkavati zlo. Grijeh izgleda primamljivo. Svijet nam nudi tu primamljivost grijeha, ali kad idemo za njim, kad idemo za tom privlačnom vanjštinom koja nas tako možda upija, užitak, moć, bogatstvo, vlast. Međutim, kad god uronimo duboko u to, kad god krenem za tim, za užitkom, unutra nađem jednu tešku bijedu. Na koncu se osjećam krajnje loše i to razara moje biće. Ubija moju dušu, moje srce. Izvana je privlačan, ali kad ga kušam, on me ubije. Dovoljno je vidjeti ljude koji su pristali na kušnje koje je Krist odbio i krenuli za onim što je zli nudio. Vidjet ćemo zapravo da je to njihovoj duši napravilo jednu katastrofu, da su to duhovne ruševine. Kroz korizmu se vraćamo duhovnoj čistoći i u svemu možemo vidjeti radost. Želim se obnoviti, želim s početka graditi ono izvorno Božje, jer boljeg nema.